Podoficiri i vojnici, zdravo! Zdravo! Člana 18 stav 1 tačka 2 Zakona o Vojsci Srbije, člana 32 stav 2 Pravilnika o organizaciji Vojske Srbije i unutrašnjem uređenju i sistematizaciji formacijskih mesta. Bila je elitni deo kopnene vojske, Vojske Srbije. Vojsku u status neposredno počinjene jedinice načinom generalštaba, odnosno ostvarivanju i ispunjenju odluke ministra. Vaša država, vaš narod, vaša vojska prvo pomisli. I znate... Miro! Miro!